Imajući u vidu konstantan porast broja pregleda i novo obolelih na dnevnom nivou u Kragujevcu, odlukom štaba za vanredne situacije od 13. septembra ponovo je u funkciji COVID ambulanta u okviru Zavoda za zdravstvenu zaštitu radnika Zastava. Do danas je pregledano oko 3.500 ljudi koji su se uglavnom žalili na povišenu telesnu temperaturu, suv kašalj, bolove u grlu i glavobolju. Na sreću, težina kliničke slike kod 90% pregledanih nije toliko ozbiljna, ali je 50-ak pacijenata završilo na lečenju u Univerzitetskom kliničkom centru Kragujevac. Od tih 3.500, znači pacijenata koji su pregledani ovde za 3 nedelje, nekih, znači 900 i nešto je pozitivno. Kad smo to računali, bilo je oko 25%, odnosno svaki četvrti pregledani je pozitivan. Međutim, ono što je zanimljivo jeste da je svega 5-6%, znači tih pozitivnih, znači bilo vakcinisano. Sve ostalo je, znači, bilo bukvalno nevakcinisano stanovništvo. Tako da je ovo još uvek jedan apel za sve one ljude koji se nisu vakcinisali da se vakcinišu, jer to je jedino rešenje u ovoj situaciji. Broj pregleda u toku dana je i dalje veliki i nema naznaka da će uslediti pad. Primetno je da je preko 80% pregledanih ispod 45 godina, a radi se uglavnom o nevakcinisanim osobama. 85% svih pregledanih kod nas bilo je do 45 godina starosti, što znači da se radi o mlađoj populaciji i populaciji srednje životne dobi, a da je ostalih, znači 10-15% bilo staro stanovništvo. Tako da možemo da pohvalimo naše stare sugrađane koji su ispoštovali sve, znači, preporuke Ministarstva zdravlja i nas lekara da, znači, se vakcinišu i na taj način i zaštite. Pored Zastavine ambulante koja radi od 7 do 20 sati svakoga dana, u Kragujevcu se u istom periodu pregledi na COVID mogu obaviti u ambulanti u zgradi ATD-a. Broj pregleda na dnevnom nivou i dalje je veliki i iznosi preko 1000, a procenat pacijenata pozitivnih na COVID u Šumadijskom okrugu varira između 20 i 30%.